Učenici banjalučkih osnovnih škola još jednom su pokazali svu svoju kreativnost i svoj talenat. Na zadanu temu Proljeće u Banja Luci, Dan grada, imali su šta da kažu, pokažu, naprave i nacrtaju. Oplemenili su tako naš grad svako na svoj način, kako je najbolje znao. Učestvovalo nas je osmero, a predstavljali smo naš grad. Šta je ono, kako ste predstavili zapravo naš grad? Sa vrlo lijepim radovima, a i crtali smo mnogo toga lijepog šta bi naš grad učinilo lijepim. Danas smo osvojili prvo mjesto, naša tema je bila zdrava hrana za zdrav grad. Mi smo pravili od bukete od povrća i pravili smo stare stolice na našoj radionici koja se naziva Čajanka. Ovdje nas je učestvovalo čitav razred što se tiče stolica, a što se tiče buketa učestvovalo ih troje iz našeg razreda. Bukete smo pravili od povrća i motali smo u ekopapir da ne bismo zagadili prirodu. Motivisala nas je, djeca obično ne jedu zdravo, stalno jede čipseve i neke gluposti druge, pa smo mi napravili ovo je povrće i sve to da bi se djeca zdravo hranila. Učestvovalo je 17 banjalučkih osnovnih škola. Manifestacija je ovo koja treba da postane tradicionalna u našem gradu, navodi prvi čovjek Banja Luke. Ideja nam je da svake godine pozovemo banjalučke osnovce da slikaju na temu svoga grada i da to bude još jedan od događaja u Proljeću u Banja Luci i uz 22. april. Sve škole koje su učestvovali u okviru ove manifestacije dobit će poklone koje je obezbijedila kompanija Mlijekoprodukt. Riječ je o novčanim iznosima koji će biti utrošeni za nabavku knjiga za školske biblioteke.